Uz nekoliko manjih radova i korekcija koje još treba obaviti, na letnjem bazenu Centra za fizičku kulturu Drago Jović sve je spremno za početak nove kupališne sezone, čiji početak je najavljen već kroz nekoliko dana. Startovaće sa radom u subotu i radno vrijeme bazena, kao što je bilo i u prethodnom periodu, će da bude od 10 do 18 časova radnim danima, vikendom od 10 do 19. Ono što pretpostavljam da interesuje naše sve posetioce jeste i ta neka stara tradicija, to jeste da taj prvi dan kupališne sezone u potpunosti slobodan za sve naše posetioce. Ono što također želim da naglasim jeste da će cijene karte ove godine da budu 200 dinara za sve naše posetioce, dok recimo za mališane, ovi koji idu u osnovnu školu, i naravno za naše penzionere, mi ćemo izaći u susret, tako da će cijena karte da bude 100 dinara i naravno, kao što je uvijek bila tradicija, za decu do 7 godina karte se neće naplaćivati. Naravno, ono što je isto tako bitno napomenuti jeste svakako bezbjednost svih naših posetioca, o čemu brine kako Zavod za javno zdravlje, tako da radim redovne analize vode koje se rade jednom nedeljno. Mi do sad nikad nismo imali problem sa vodom, tako da se nadamo i očekujemo da će tako da bude u narednom periodu. I imamo naravno angažovane naše spasioce koji će sve vrijeme dok su naši posetioci tu kod nas na bazenu da budu angažovani. Ove godine naravno imat ćemo, pored naših redovnih spasioca, i spasioce koji su odradili obuku preko Crvenog krsta. Pored bazena koji nudi naš centar, svakako u okviru naših kompleksa, svi naši posjetioci mogu da uživaju kako u baru, i to jeste šanku pored bazena, također mogu da uživaju na terasi koja se nalazi odmah iznad naših bazena i naravno u našem restoranu visokokategorisanom. Sa druge strane, ono što je isto tako interesantno svim našim posjetiocima jeste to veliko zelenilo koje okružuje naše bazene, gdje također mogu da uživaju, i naravno postoji veliki broj sportskih sadržaja. Iako sada nema kupača, već možemo da zamislimo gužve koje će u i oko bazena biti primetne za predstojeći vikend 22. i 23. juna, za koje je najavljeno do 38 stepeni Celzijusa. Zato su u centru rešili da svoje kapije za ta dva dana otvore već od 8 časova ujutru. U jeku kupališne sezone spas od lećnih vrućina na ovim bazenima pronalazi i više hiljada vrbašana i građana okolnih mesta.